Jeste li primijetili kako su se stvari u posljednje vrijeme ubrzale? Kao da neko pritiska gas do daske na svim poljima odjednom. Na Balkanu to često znači ili se neko sprema za rat ili se sprema za izbore. A ponekad, kao što istorija pokazuje, to su dve strane istog novčića. Baš u tim okolnostima našli smo se sredinom 2026. godine sa jednom zemljom u epicentru, Srbijom, koja već nedeljama ne silazi sa naslovnih strana. Da budemo jasni, ono što se dešava u Srbiji nije samo unutrašnja stvar, jer kada se na Vidovdan 28. juna ispred kamera postroji vojska sa oružjem koje u regionu do sada nije viđeno, to svi susjedi osjete. Hrvatski vojni analitičar Igor Tabak, pišući za Jutarnji list, nije krio zabrinutost. Prema njegovoj analizi, ovo nije bila obična parada. Na vojnom aerodromu u Batajnici i na poligonu Pasuljanske livade prikazani su sistemi za koje se doskoro znalo samo iz izveštaja iz Ukrajine ili sa Bliskog istoka. Ruske rakete, kineske kvazibalističke rakete, pa čak i najsavremeniji sistemi za elektronsko ratovanje. I tu dolazimo do ključne stvari. Dok se Hrvatska, kako navodi Tabak, mučila da probije granicu vojnog budžeta od 1,78 milijardi dolara, Srbija je u istoj godini izdvojila 2,53 milijarde, što je čak 42% više. A ove godine, kako je rekao predsjednik Vučić, potpisani su ugovori vrijedni oko 6 milijardi evra za modernizaciju. To je više nego duplo od hrvatskih planova. Pritom, Beograd još nije ni uveo obavezan vojni rok, već samo najavljuje da će to učiniti 2027. godine za sve muškarce, ali i za mnoge devojke. Ali zašto sve ovo? Pa odgovor delimično leži u političkoj matematici. Aleksandar Vučić je na mitingu ispred Skupštine Srbije u subotu 27. juna iznenadio sve najavom da planira da podnese ostavku. To je, kako prenose mediji, bila poruka da bi se novi predsjednički izbori mogli desiti veoma brzo, umjesto da se čeka 2027. godina. Međutim, pošto se Vučić više ne može kandidovati za predsjednika, u političkim krugovima se intenzivno šuška o takozvanom ruskom manevru, da bi Ana Brnabić mogla da postane predsjednica, a Vučić da se vrati na mjesto premijera, poziciju koju je već obavljao od 2014. do 2017. godine. Dakle, mi smo svedoci situacije u kojoj se naoružavanje koristi kao predizborni rekvizit, dok istovremeno vlast na unutrašnjem planu sve češće pritiska opoziciju. Ponovo su aktuelni izvještaji o korišćenju zvučnog topa na studentima 15. marta, iako to zvanično nikada nije potvrđeno. Vojni analitičar Aleksandar Radić je, kako se navodi, napustio zemlju nakon prijetnji, a ispitivanja novinara i advokata postala su svakodnevnica. A onda tu je međunarodni kontekst. Europski parlament je početkom juna objavio oštar izvještaj u kome se kaže da Srbija više ne deluje kao da se kreće ka članstvu u EU. U istom trenutku iz Brisela stižu vesti da Irska preuzima predsjedavanje Savjetom Unije i da želi da vidi napredak u pregovorima, ali je fokus, čini se, na Crnoj Gori, koja bi do kraja godine mogla da zatvori sva poglavlja. I dok se čeka deblokada srpskog puta, čini se da u Briselu niko ne žuri da pita zašto baš kineske rakete završavaju na Dunavu. Jer Kina je, prema podacima SIPRI-a, postala najveći snabdevač oružja za Srbiju. Pored već poznatih dronova CH-92A i sistema FK-3, stigle su i rakete CM-400, koje Vučić naziva strašnim oružjem. Istraživačica Katarina Đokić iz SIPRI-a, kako prenosi Radio Slobodna Evropa, kaže da nema smisla kupovati skupe rakete ako ubrzo neće biti aviona koji će ih nositi, što sugeriše da je možda već dogovorena i nabavka novih borbenih aviona iz Kine. SAD i EU upozoravaju, ali za sada bez efekta. Šta to znači za region, ljudi? Pa prema rečima hrvatskog premijera Plenkovića, Zagreb će razgovarati sa NATO partnerima o ovom naoružanju. Vučić je odgovorio da Zagreb neće odlučivati šta će Srbija da ima i da se Srbija sprema da bude napadnuta od strane saveza koji formiraju Priština, Tirana i Zagreb. To je direktan odgovor
na nedavno potpisanu deklaraciju o saradnji u oblasti odbrane između Hrvatske, Albanije i Kosova. I tako stojimo na pragu nečega što liči na novu trku u naoružanju na Balkanu. Pitanje je samo, da li je ovo zaista odbrambeni mehanizam ili strateška priprema za nešto drugo? Da li je ovo put ka stabilnosti ili put ka novom sukobu koji će sve nas koštati mnogo više od para koje Srbija troši na rakete? Ono što je sigurno, studentski protesti ne jenjavaju, opozicija se sprema za nove izbore, a vlast pokazuje mišiće i dok se na Batajnici demonstrira moć, na ulicama Beograda sve je tiše, ali ne i mirnije. Sada moramo da se vratimo na onaj ključni vojni prikaz od 28. juna, jer tu se krije odgovor na mnoga pitanja. Batajnica nije bila obična izložba oružja, to je bila poruka. I ne samo za susede, već i za sopstveni narod, jer kada Vučić na tom skupu kaže da Srbija mora da bude jaka jer je okružena neprijateljima, on zapravo gradi narativ o opkoljenoj tvrđavi. A u takvoj tvrđavi, kako istorija uči, ljudi su spremni da prihvate i autoritarne mere ako misle da je to jedini način za opstanak. I tu dolazimo do one najzanimljivije, a zapravo najstrašnije koordinate, a to je uticaj Rusije, jer dok cijela Evropa okreće leđa Moskvi i uvodi sankcije, Beograd i dalje održava svoje specijalne odnose. Na poligonu su se, pored kineskih, našli i ruski sistemi za elektronsko ratovanje poput Krasuha 2 i Krasuha 4, koji su se na ukrajinskom ratištu pokazali kao smrtonosna igračka. Pitanje koje se nameće je, kako je Srbija, koja se zvanično drži po strani od sukoba, uspela da dođe do ovakvih sistema u trenutku kada je ruska vojna industrija pod najvećim pritiskom. Neki analitičari, poput onih sa portala, smatraju da su ovi sistemi ugovoreni još prije početka invazije na Ukrajinu, ali da je isporuka odlagana i da je sada iz nekog razloga ubrzana. Zamislimo na trenutak. Na jednom poligonu u centralnoj Srbiji stoje raketni sistemi iz Kine, Rusije i Francuske. To je mali geopolitički čvor koji na najbolji način pokazuje politiku balansiranja koju Beograd vodi, ali balansiranje na tankoj ivici kada svaki od ovih velikih igrača očekuje da bude jedini. Amerikanci gledaju sa podozrenjem, a Francuzi, iako su prodali Rafale, nisu srećni što njihova tehnologija deli vojni prostor sa ruskim sistemima za ometanje. I upravo tu nastaje problem. Koliko je bezbedno integrisati francuske avione sa ruskim i kineskim sistemima? To je pitanje kojim se bave vojni stručnjaci širom Evrope, a odgovor glasi, nije baš. Postoji ozbiljna opasnost od curenja podataka i nespojivosti sistema, što bi u praksi značilo da u slučaju bilo kakvog sukoba ovi vrhunski avioni možda ne bi mogli da komuniciraju sa sopstvenom protivvazdušnom odbranom. To je kao da kupite najskuplji automobil, ali mu stavite gume koje ne odgovaraju i gorivo koje mu ne prija. I tu stižemo do još jednog važnog aktera Republike Srpske. Milorad Dodik i njegovo rukovodstvo bili su počasni gosti na vojnoj vežbi. Kako navodi hrvatski analitičar Tabak, Srbija tretira rukovodstvo Republike Srpske gotovo kao domaće političke igrače. To dodatno podgreva tenzije u celom regionu, jer se time direktno ugrožava Dejtonski mirovni sporazum. Sada se pitate, šta je sa Hrvatskom? Pa Hrvatska je kao članica NATO-a i Evropske unije u nezgodnoj poziciji. Sa jedne strane, mora da reaguje na ovo naoružavanje, a sa druge ne želi da eskalira sukob. Plenkovićeva izjava da će o tome razgovarati sa NATO partnerima je diplomatski način da se kaže gledamo vas, ali nećemo još da potežemo okidač. Međutim, kako se navodi u vojnoj analizi, sama činjenica da je Srbija potrošila 42% više od Hrvatske na naoružanje, dok je Hrvatska u obavezi da izdržava i mornaricu na moru, stvara osjećaj nesigurnosti. U međuvremenu vojni analitičari se često pitaju odakle Srbiji novac za sve ovo. Krediti iz Kine, naravno. Peking ulaže u infrastrukturu, ali i u vojsku, jer vidi Srbiju kao svoju balkansku bazu. To je ono što stručnjaci nazivaju dužničkom diplomatijom. Uzimate kredite,
kupujete oružje, ali postajete zavisni od Pekinga i onda, kada dođe trenutak da kažete ne, više nećete moći. Dakle, slika je više nego jasna. Vojna moć raste, politička sloboda opada, a susjedi su sve nervozniji. I sve se to dešava u trenutku kada Zapadna Europa gleda na Balkan kao na bure baruta koje ne ume da se ugasi. I tako, dragi gledalci, dolazimo do pitanja koje svi šapuću po diplomatskim hodnicima, ali ga niko glasno ne izgovara. Šta će se dogoditi ako Vučić zaista podnese ostavku? Ovo nije puko političko premještanje stolica, ovo je potencijalni zemljotres koji bi mogao da promijeni kartu celog Balkana, jer hajde da budemo realni. Aleksandar Vučić je deceniju bio jedini stup stabilnosti u Srbiji. Koliko god ta stabilnost bila upitna po pitanju demokratije, on je igrao na sve strane, od Moskve do Pekinga, od Brisela do Vašingtona. Njegova ostavka bi otvorila Pandorinu kutiju. Ko bi mogao da ga zameni? Ana Brnabić, koja se pominje kao kandidat za predsjednicu, nema ni približno njegov autoritet ni u stranci ni u narodu. Ona je tehnokrata, ne harizmatični vođa, a sa druge strane, ako se Vučić vrati na mjesto premijera, to bi značilo da on zadržava stvarnu vlast, ali i senke. A to je, priznajte, klasičan ruski scenario. Menjaju se titule, ali čovjek ostaje isti. Zato se i pominje taj ruski manevar. U Rusiji Putin je skakao između predsjednika i premijera, dok je vlast i dalje ostala u njegovim rukama. Vučić, koji je inače veliki poštovalac Putina, očigledno uči iz njegove škole, ali postoji jedan problem. Srbija nije Rusija. Ovdje su ulice žive. Ljudi su već izašli na stotine hiljada. Studentski protesti, iako su na izgled izgubili na intenzitetu, nisu prestali. Oni samo čekaju iskru, a ostavka predsjednika je više nego dovoljna iskra. Ljudi bi izašli na ulice ne da slave, već da traže radikalne promjene. Opozicija, koja je godinama bila podijeljena, sada vidi priliku da se ujedini. Pitanje je samo, hoće li umeti da iskoristi. Dalje, prema nezvaničnim informacijama koje kruže diplomatskim krugovima, u samom vrhu vojske postoje frakcije. Jedni su lojalni isključivo Vučiću, drugi su više orijentisani ka Rusiji, a treći su zabrinuti za sopstvene pozicije u slučaju promjene režima. Da li je ovo pretjerivanje? Pa ne baš. Sjetimo se samo 1996. i 2000. godine. Srbija je već imala velike demonstracije koje su na kraju dovele do promjene vlasti. Razlika je u tome što sada vojska nije bila naoružana do zuba najmodernijim sistemima, a tenzije su, moramo priznati, mnogo veće nego pre 25 godina. Pri tome ne smemo zaboraviti ni međunarodni kontekst. Kina i Rusija pažljivo prate situaciju. Ako dođe do haosa u Srbiji, ko će kontrolisati ono oružje koje je tamo stiglo? Ko garantuje da neće pasti u pogrešne ruke? Zato Vašington i Brisel, iako su kritikovali Vučića, ne žele njegov nasilan pad. Bolje im je predvidljivi Vučić nego nepoznata džungla. To je surova politika, ali takva kakva jeste. I tu dolazimo do ključne uloge koju igra evropska diplomatija. Irska je upravo preuzela predsjedavanje EU. Irska, zemlja koja je decenijama bila žrtva sukoba na svojoj koži i koja zna kako izgleda kada tenzije eskaliraju. Njihov ambasador u Beogradu, Kevin Colgan, daje nežne poruke da Srbija ima kapacitet da napreduje, da žele otvaranje klastera, ali iza tih diplomatskih floskula krije se i ozbiljna zabrinutost. Irska želi da bude neutralni posrednik, ali je pitanje da li u ovom trenutku iko želi da sluša posrednike. Sa druge strane, Crna Gora je na pragu da zatvori sva poglavlja i time postane prva sljedeća članica Europske unije. To bi moglo da posluži kao podsticaj za Srbiju, ali kao dvosekli mač, jer ako Crna Gora uđe u EU pre Srbije, to bi u Beogradu mogli da protumače kao izdaju i okrenu se još više istoku. Sada, hajde da se zapitamo šta je sa običnim ljudima u svemu ovome. Dok se velike sile igraju šaha na balkanskoj tabli, obični građani su ti koji plaćaju cenu. Cene rastu, plate stagniraju, a umjesto da se grade bolnice i škole, grade se vojni poligoni i onda kada dođe do izbora biraju između zla i manjeg zla.
ili jednostavno ostanu kod kuće jer misle da nema nade. U tom smislu, studentski pokret u Srbiji je možda najveća nada. Oni nisu deo stare političke elite, nisu umrljani korupcijom i zahtevaju ono najosnovnije, pravdu i odgovornost. Njihovo insistiranje na istini o padu nasrećnice u Novom Sadu možda djeluje kao mali detalj, ali je ono otvorilo Pandorinu kutiju. Pokazalo je da vlast može da ubije svojom nepažnjom i da zato nema odgovornosti. To je poluga koja može da sruši i najjače režime. Međutim, postoji opasnost. Kada režim osjeti da mu je stolica klimava, često pribegava radikalnim rješenjima, a sa ovim arsenalom radikalna rješenja mogu da budu krajnje krvava. Zato je odnos međunarodne zajednice presudan. Ako SAD i Evropska unija nastave da gledaju kroz prste ili ako daju suviše mlake izjave, mogli bismo da doživimo novi talas nasilja na Balkanu. I na kraju vratimo se na ono što je najvažnije za vas, na gledaoce i na nas koji živimo u ovom delu Evrope. Da li smo spremni za ono što dolazi? Jer činjenica je da na Balkanu mir nikada nije trajan, već samo pauza između sukoba. Pitanje je da li će ova pauza potrajati još koje godine ili ćemo se uskoro probuditi u novom ratištu. Nije pretjerano reći da je 2026. godina ključna za budućnost regiona ili ćemo napraviti iskorak ka evropskim integracijama i stabilnosti ili ćemo skliznuti nazad u 90. A vi šta mislite, da li je moguće da studenti uz podršku građana izdejstvuju stvarne promjene ili je vlast previše jaka i dobro naoružana da bi pala? I da li je Zapad spreman da plati cijenu stabilnosti na Balkanu ili će nas opet prepustiti samima sebi? Pišite u komentarima jer vaš glas je važniji nego ikada. Svako dobro!